Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rješavati jednačine iz skupa kompleksnih brojeva. Ovdje je potrebno da odredimo realne brojeve x, y, tako da važe sljedeće jednakosti. E sad, glavna stvar ovdje koja zapada za oko jeste da mi imamo jednu jedinu jednačinu, a da imamo dve promjenljive. To u skupu realnih brojeva ne bi moglo da se nađe, međutim ovdje ćemo to moći da nađemo jer ćemo bukvalno ovu jednačinu posmatrati tako što posebno posmatramo njen realni deo i njen imaginarni deo, tako da će se dobiti dve jednačine, odnosno rješavat ćemo sistem jednačina. Ajmo da krenemo. Dakle, za početak ajmo ovo malo da uprostimo. Množimo ovu celu zagradu sa x, dakle množimo jedinicu sa x, to je 1 puta x, odnosno x, plus množimo i sa x, to je i puta x, plus, sad opet množimo ovdje jedinicu sa y, to je 1 y, odnosno y, i sa minus i množimo y, to je minus i y, i to treba da bude jednako 3 minus i. Ajmo da vidimo šta ovdje imamo od realnih delova, dakle imamo ovo x plus y, ajde ja ću ga staviti u jednoj zagradi da bude uočljiviji, mada nema potrebe, i imat ćemo ovo sa i, odnosno taj imaginarni deo, imat ćemo dakle plus. Kad izvučemo i iz ova dva, ostaće nam u zagradi x minus y. A i ću ovako napisati na kraju zagrade da je jednako 3 minus i. Sad izjednačavamo ovo jednačini realni deo sa leve strane jednačine sa realnim delom sa desne strane jednačine. Dakle, imat ćemo da x plus y jednako 3, to je prva jednačina. A zatim uzimamo imaginarni deo sa leve strane, izjednačujemo sa imaginarnim delom sa desne. Sa leve imamo x minus y, naravno ovo i ne prepisujemo, a ovdje imamo minus i. Minus i je zapravo kao da smo napisali minus jedno i, dakle to će biti jednako minus 1. I onda sad rešimo ovaj sistem, možemo da ga rešimo tako što ćemo da saberemo ove dve jednačine, znači sabiramo ovo jedno x i jedno x, to će ukupno biti 2x, sabiramo plus 1y i minus 1y, to se poništi, odnosno skrati se, i to treba bude jednako 3 plus minus 1, odnosno 3 minus 1, i dobijemo da je 2x jednako 3 minus 1, odnosno 2, a samo x će biti jednako 2 podijeljeno sa 2, odnosno 1. Sad kad smo dobili da x jednako 1, vratimo bilo koju od te dve jednačine, recimo ovu prvu, i ajde prepisat ću tu jednačinu x plus y da je jednako 3, znači x menjamo sa jedinicom, bit će 1 plus y da je jednako 3, odnosno y će biti jednako 3 minus 1, y će biti jednako 2, i dobijamo dakle ove realne brojeve kao rješenje ove jednačine. Ajmo sada da uradimo drugi zadatak na isti način, dakle množimo 2 sa x, to je 2x, množimo 3i sa x, to će biti plus 3x i, pisat ću ovu imaginarnu jedinicu uvek na kraju, plus, sad množimo dvojku sa x i množimo dvojku sa y, znači bit će 2 puta x plus 2 puta y, i sa minus 3 i množimo x i množimo y, bit će minus 3 i x minus 3 i y, i to treba bude jednako 7 minus 8 i. Ajmo sada da vidimo koji su nam realni delovi, dakle ovdje imamo 2x realan deo i 2x i 2y, znači možemo ajde u jednoj zagrade, kažemo ako 2x plus 2x plus 2y, a sad imamo imaginarne delove 3x i, ajde mogu sam i ovdje i na kraju da pišem, znači imat ćemo plus 3x i nećemo da pišemo, pa imamo ovaj minus 3x i, imat ćemo minus 3y i, to i ću da izbacim ispred zagrade za sva ta 3, da je jednako 7 minus 8 i. Ovdje imamo 2x plus 2x, to će biti 4x, dakle imat ćemo 4x plus 2y, realan deo, a imaginaran poništit će se ovo 3x i minus 3x, ostaće samo minus 3y i, da je jednako 7 minus 8 i. I sada izjednačavamo realni deo sa leve strane jednakosti sa realnim delom sa desne. Znači imat ćemo da je 4x plus 2y jednako 7, to nam je prva jednačina. A druga je da imaginarni deo izjednačujemo sa imaginarnim delom. Znači bit će da je minus 3y jednako minus 8. Odavde odmah kad podelimo drugu jednačinu sa minus 3,
Ajde, stavit ću ovako u zagrade da bude minus 3. Dobit ćemo da y jednako minus 8 kroz minus 3, odnosno y će biti jednako plus 8 trećine, pošto ovaj minus i minus će dati plus. I onda to sad zamenimo ovdje u prvoj načinu, ajde, rešavat ću ovdje, dakle imat ćemo da je to 4x plus 2 puta, umjesto y ćemo pisati 8 trećine, da je jednako 7. Ovu dvojku mogu napišem i kao 2 kroz 1 u obliku razlomka, pa ćemo imati da je to 4x plus, množimo 2 i 8, to je 16, množimo 1 puta 3, to je 3, da je jednako 7. Tu sedmicu možemo napišemo kao 7 kroz 1, dakle imat ćemo da je 4x jednako 16, 4x će biti jednako 7 kroz 1 minus 16 trećine, pošto ćemo ovo plus 16 trećina prebacimo sa desne strane i to će postati minus 16 trećina. 4x će biti jednako, ovo proširimo sa 3, da dovedemo na najmanji zajednički, 3 put 7 je 21, 1 puta 3 je 3, minus 16 trećine. 4x je jednako 21 minus 16, to je 5, dakle imat ćemo 5 trećine. I sad uzmemo i pomnožimo celu jednačinu sa jednom četvrtinom, kako bismo izgubili ovdje ovu četvorku, imat ćemo da x jednako 5 trećine puta 1 četvrtina, odnosno dobit ćemo da x jednako 5 puta 1 je 5, 3 puta 4 to je 12 i dobili smo ovdje koliko nam je x i rešili smo ovaj zadatak. Ajmo sada da rešimo sljedeći zadatak. Ovdje imamo problem zato što imamo razlomke, pa ćemo množiti sa x sve ove članove. Naravno, pretpostavit ćemo da x različito od nule i dobijemo od prvog samo 2i, ovo x izgubilo, minus 4xi plus 4x plus 3xi minus 7 i plus 2xy. Ovdje sam pogrešio, trebalo je da bude jednako, a ne plus. I sad uzimamo realne delove sa leve strane. Realni deo sa leve strane ovdje je samo 4x. I uzimamo imaginarni, izbacujemo i ispred, odnosno iza zagrade. I ostaće plus po u zagradi 2 minus 4x i. I to treba da bude jednako. Ajmo to isto da uradimo i sa desne strane. Što se tiče realnog dela, to je ovaj, dakle 2xy minus 7, a imaginarni će biti 3xi. I onda izjednačavamo realni deo sa leve strane da je jednak realnom delu sa desne, dakle 4x će biti jednako 2xy minus 7 i imaginarni sa leve jednak imaginarnom sa desne, 2 minus 4x jednako 3x. Možemo u ovom drugom, ovo minus 4x da prebacimo sa desne strane, imat ćemo da je 2 jednako 3x plus 4x, odnosno 2 će biti jednako 3x plus 4x, to je 7x, podelimo celu jednačinu sa 7, imat ćemo da je 2 sedmine jednako x, odnosno da x jednako 2 sedmine, ajde, to bi bio možda lepši zapis. I sad to ubacimo u neku od ovih jednačina, u stvari morat ćemo u ovu prvu, jer u drugoj nemamo y. Dakle, imat ćemo tu 4 puta, umjesto ovog x pišemo 2 sedmine, da je jednako 2 puta, opet umjesto ovog x pišemo 2 sedmine, puta y prepišemo i minus 7. Dakle, bukvalno rešavamo ovu jednačinu. Četvorka je ovdje 4 kroz 1, dvojka je 2 kroz 1. Ovo kad pomnožimo 4 puta 2 je 8, 1 puta 7 je 7, dakle 8 sedmina će biti jednako 2 puta 2 je 4, 1 puta 7 to je 7 i puta y i minus 7. Možemo recimo ovu minus sedmicu prebacimo ovamo, postaće plus 7, dakle imat ćemo 8 sedmina plus 7, da je jednako 4 sedmina y, odnosno 4 sedmina y će biti jednako 8 sedmina plus 8. Ovu sedmicu ću napišem kao 7 kroz 1 i pomnožit ću sa 7. 4y će biti jednako, 4 sedmina y će biti jednako 8 sedmina plus 49 sedmina. 4 sedmina y će biti jednako 57 sedmina. I sad uzmemo, pomnožimo celu jednačinu sa 7
četvrtina kako bismo ovdje izbacili ovo 4 sedmina pored y i dobit ćemo da y jednako 57 sedmina puta 7 četvrtine. Ovdje skratimo sedmicu i sedmicu sa 7, ovdje ostane 1, ovdje 1 i dobijemo da y jednako 57 četvrtina, odnosno to će biti recimo da kažemo 14,1 četvrtina, odnosno dobro, može i ovako da ostane u obliku mešovitog broja da sad ne prebacujemo u decimalan broj. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.